U budžetu Tuzlanskog kantona u proteklom periodu ostvarene su uštede od 1,4 miliona konvertibilnih maraka. Prema riječima ministra financija Vedrana Lakića, također je primjetan i trend povećanja prihoda s obzirom da je privreda polako počela da se oporavlja. To je omogućilo da se ide u drugi rebalans budžeta Tuzlanskog kantona u ovoj godini, kojeg je vlada na vanrednoj sjednici danas i podržala. Najviše novca biće usmjereno u obrazovanje. Prije svega je tu sektor obrazovanja gdje moramo obezbijediti dodatna sredstva od 4,7 miliona KM-ova. Razlog za ovolika sredstva jesu i malo lošije planiranje prvobitnog budžeta gdje su određene škole ostale bez dovoljnog sredstava. A drugi razlog jeste i što je bilo i određeni broj bolovanja u školama kod prosvjetnih radnika zbog COVID-19 pa su bili privremeno zamijenjeni drugim uposlenicima. Jedna od bitnijih stavki jeste i za boračku populaciju, iznos od 574.000 KM-ova za egzistencijalnu naknadu, znači uvećavaju se sredstva i za boračku populaciju. Tu su i kapitalni izdaci u povećanju iznosu od 1 milion KM-ova. Naravno, želimo dodatno osposobiti i bolje uslove napraviti u školstvu, u pravosuđu i drugim budžetskim korisnicima za brži i efikasniji rad. Kada je u pitanju putna infrastruktura, rebalansom budžeta je obezbijeđeno dodatnih 600.000 maraka za saniranje lokalnih puteva. Tako je na već odobrenih 1,5 milion za putnu infrastrukturu u ovoj godini obezbijeđeno ukupno 2.100.000 maraka. Javnom preduzeću aerodrom bit će dodijeljeno dodatnih 1,5 milion maraka s obzirom na lošu finansijsku situaciju u kojoj se ovo preduzeće nalazi. Stvorio se određeni problem u finansiranju, redovnom finansiranju rada Međunarodnog aerodroma u Tuzli. Također, još velika dva dobavljača potražuju malo veća sredstva kada je u pitanju aerodrom Tuzla. Jedan od njih je i Wizz Air, strateški partner Međunarodnog aerodroma u Tuzli, i nismo htjeli dopustiti nikakvu priliku da to dođe u pitanje saradnja sa Wizz Airom. Sredstva su obezbijeđena kako bi se saniralo sve što je finansijski problematično u ovom trenutku do kraja godine i kako bi ovo preduzeće moglo naravno da bude i generator razvoja privrede, obzirom da preko aerodroma i dosta dijaspore dolazi u kanton i naravno troši svoja sredstva. Za oblast poljoprivrede u Tuzlanskom kantonu, odnosno saniranje posljedica suše, bit će izdvojeno dodatnih 750.000 maraka. Više novca rebalansom budžeta Tuzlanskog kantona bit će izdvojeno i za socijalna davanja. 200.000 maraka za projekat održivog povratka, projekte lokalnih zajednica i dodatnih 100.000 maraka će biti izdvojeno za povećanje dječjeg doplatka. Po prvi put u budžetu Tuzlanskog kantona za oblast sporta sredstva su uvećana za 700.000 konvertibilnih maraka.